Streljaštvo u opštini Kosjerić ima dužu tradiciju sa povremenim prekidima. 80. godina učenici osnovnih škola morali su proći obuku predviđenu nastavnim programom, a vezanu za predmet odbrana i zaštita. U to vreme znači počinju prvi koraci vezano za takmičenje u streljaštvu i od toga vremena sa manjim i većim uspehom smo znači imali prilike da učestvujemo na republičkim takmičenjima u streljaštvu. A onda nastaje praznina što se tiče streljaštva u Kosjeriću. Zahvaljujući entuzijazmu i ljubavlju prema ovom sportu grupe mladih ljudi, krenuli smo ponovo prije 4 godine u obnavljanje streljačkog kluba i u ove 4 godine uspeli smo da napravimo mnogo dobar klub sa mnogo lepim rezultatima za ovu sredinu. U streljačkoj družini Oko Sokolovo za samo 2 godine bavljenja streljaštvom Sara Vuković ima zapažene rezultate. Zahvaljujući svojim trenerima i svojom upornošću imam različite rezultate, kao na primjer 4 prva mjesta, 2 druga i 2 treća. Na dan opštine bila sam za kadetkinju najbolji sportista za streljaštvo. Treće kolo Lige Zapadne Srbije i treći put Kosjerić kao domaćin. A gde se trenutno nalazi streljaštvo Zapadne Srbije? A rezultati na trećem kolu Lige Zapadne Srbije su: Pioniri ekipno Dragan Jevtić Škepo Gornji Milanovac, Pionirke ekipno Oko Sokolovo Kosjerić, Juniori ekipno Jovanović Radenko Bašo Bajna Bašta, Juniorke ekipno Oko Sokolovo Kosjerić. Najbolji pojedinci na trećem kolu Lige su Pionirke Sara Vuković Oko Sokolovo iz Kosjerića, Pioniri Ilija Novović, Škepo, Gornji Milanovac, junior Đorđe Savić, Oko Sokolovo Kosjerić, juniorke Sara Vuković, Oko Sokolovo Kosjerić. Najbolji u kategoriji standardna puška su kadetkinja Jovana Ljuboja iz Gornjeg Milanovca i kadet Đorđe Savić iz Kosjerića. Ubedljivo najuspešniji takmičar na trećem kolu je mlada i perspektivna Sara Vuković iz Kosjerića. Takođe i ekipa Oko Sokolovo Kosjerić sa 2 prva mesta od 4 kategorije. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Branko Ostojić iz Kosjerića.